i građani opštine Stara Pazova masovno učestvuju u nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi, ali sve teže dolaze do tipskih koverata sa odštampanom adresom primaoca, a građane interesuje da li račune mogu da šalju u standardnim belim kovertama. Pravilima nagradne igre nije predviđeno slanje računa ili slipova u kovertama koje nisu one koje su specijalno dizajnirane za ovu nagradnu igru, tako da takve pošiljke će se smatrati neregularnim i neće moći da učestvuju u izvlačenju. Radak kaže da će biti dovoljno koverti. Iz Pošta Srbije dobijamo uveravanja da će biti dovoljno koverti. Trenutno je u poštama oko 400.000 komada i također još u rezervi je oko 1.200.000. Također do sad su građani preuzeli 3,1 milion koverti, a 1,4 miliona su poslali. Tako da postoji i ta razlika od 1.700.000 koverti koje su još kod građana i koje bi trebalo da budu poslate, tako da verujemo da će biti dovoljno za sve, pošto u tri smene štampa, svaki dan distribuira u 1.500 objekata koje ima širom Srbije i verujemo da će do 11. marta svi uspeti da pošalju svoje račune. Potvrdio je da svih 10 računa mogu biti sa istog prodajnog mesta, prvo izvlačenje biće 11., zatim 18., 25. i 31. marta.